Dobro veče, ja sam Indira Šahbazović. Večeras gledajte ove priče. Bosna i Hercegovina nije uložila žalbu. Crkva iz dvorišta Fate Orlović mora biti izmještena do 1. aprila. Bosna i Hercegovina lokalne izbore dočekuje sa starim članovima Centralne izborne komisije. Nakon otmice, mučenja i ubistva, porodica Edina Zečirovića potpisuje peticiju i traži uvođenje doživotne kazne zatvora u krivični zakon BiH. Prvostepenu presudu u slučaju Fata Orlović i drugi protiv Bosne i Hercegovine Evropski sud za ljudska prava donio je 1. oktobra 2019. godine. Vlastima Bosne i Hercegovine naređeno je da u roku od 3 mjeseca od dana pravosnažnosti presude uklone crkvu iz dvorišta Fate Orlović iz Konjević polja. Da li je presuda pravosnažna i koji je rok za uklanjanje crkve, provjerio je Slađan Tomić. Bosna i Hercegovina imala je mogućnost da u roku od 3 mjeseca od dana donošenja presude podnese zahtjev da predmet razmatra i Veliko vijeće Evropskog suda za ljudska prava. To u ime Bosne i Hercegovine radi agent pred tim sudom Belma Skalonić. Ona je dobila presudu, sačinila informaciju i proslijedila savjetu ministara koji je mogao tražiti podnošenje zahtjeva za drugostepenost. Međutim, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine nikada nije ovu informaciju stavilo na dnevni red svog zasjedanja, tako da je jednostavno nastupio rok konačnosti i presuda je samim time obavezujuća. Prvog dana ove godine počeo je teći 3-mjesečni rok u kojem vlasti BiH Fati Orlović na ime materijalne štete moraju isplatiti 5.000 evra i po 2.000 evra svim ostalim podnositeljima. Najbitniji dio presude je izmještanje crkve iz dvorišta Nane Fate. Ko u ime BiH to treba raditi? Pitanje spada iz ustavne nadležnosti lokalne zajednice opštine Bratunac. Opštinske vlasti voljne, ali zbunjene da su oni nosilac aktivnosti. Mrzam, to prvi put čujem. Jer on samo nama slali obavještenja i to i mi smo se uključili u rješavanje i sprovođenje, ali zna se institucije sve i državni nivo mora se uključiti entitetski i crkva i opština. I postoji dobra volja svi da se to riješi i bit će riješeno. I Skalonić kaže da se u cijeli slučaj mora uključiti i Državno ministarstvo pravde kao i resor nadležan za ljudska prava i izbjeglice, ali i predstavnici Vlade Republike Srpske. Aktivnosti na izmještanju crkve još nisu počele, a probije li BiH rok uključit će se Komitet ministara Vijeća Evrope, ali sudija Evropskog suda u Strasburu kaže da prvo treba pustiti da vlasti BiH provedu presudu. Što je na kraju krajeva i obaveza prema krivičnom zakonu Bosne i Hercegovine, pošto je neprovođenje presuda kako Ustavnog suda, tako i Evropskog suda krivično djelo. Podsjetimo, dok je krajem prošlog vijeka Fata Orlović bila u izbjeglištu, njena imovina u Konjević polju je izuzeta u koriste crkvene opštine Drinjača bez da je obaviještena o eksproprijaciji. 1998. na tom mjestu je izgrađena crkva. Iste godine Republika Srpska donosi zakon o prestanku važenja zakona o korištenju napuštene imovine. Nakon presude 1. oktobra prošle godine za naš medij je rekla kako je presuda trebalo davno da bude donešena. Nikad nisam bila da se ruši i neke nosi. I neki je nosi u svoju avliju. Ja ne dam svoje avlije. Da imovina ne pripada crkvi, već porodici Fate Orlović, utvrdila je i Komisija za imovinske zahtjeve raseljenih lica i izbjeglica čak 1999. a 2001. isto je utvrdilo i Entitetsko ministarstvo za izbjeglice i raseljena lica. Sva imovina Orlović je vraćena, osim parcele na kojoj je izgrađena crkva. U Bosni i Hercegovini će ove godine biti održani lokalni izbori. Ne svakidašnje je što će Centralna izborna komisija BiH izbore dočekati sa starim članovima. Priču o odgovornosti u ovom slučaju nam donosi Slaven Dimitrić. Jedan od glavnih krivaca zašto Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine nema nove članove, nakon što je za 5 od ukupno 7 njih istekao mandat, jeste predstavnički dom Parlamentarne skupštine BiH, čija komisija za izbor i imenovanje članova CIK-a treba da raspiše konkurs. Koliko me je poznato, još ništa nije urađeno po tom pitanju. Komisija nije formirana. Kada će biti formirana, to je sad pitanje za kolegijum i za ključne sudionike nove koalicije.
S druge strane, u Bosni i Hercegovini još traje izborni period usred kojeg se prema izbornom zakonu BiH članovi CIK-a ne mogu mijenjati. Naime, u Federaciji Bosni i Hercegovine još nisu završeni posredni izbori jer nisu izabrani predsjednik i potpredsjednik Federacije BiH. Postavlja se jedno logično pitanje, ako bi vi negdje tamo u aprilu ili gdje izabrali novih pet članova, ja moram reći iz nekog svog iskustva da treba ipak jedan duži vremenski period da vi uđete u svu problematiku izbornog procesa, naročito jer je kod nas izborni proces komplikovan. Krivce ne treba tražiti u redovima CIK-a, ističu politički analitičari i dodaju da članovi CIK-a imaju zakonsku obavezu obavljanja dužnosti sve do imenovanja drugih članova. Ukoliko se do maja ne imenuju novi članovi CIK-a, to bi značilo da će trenutni ostati na svojim mjestima, jer u maju počinje novi izborni period koji će trajati do završetka lokalnih izbora 2020. godine, koji bi trebalo da budu održani 4. oktobra. I da je završen izborni period, ne bi postojali, odnosno nisu postojali do prije 7 dana uslovi za formiranje komisije za izbor i imenovanje članova Centralne izborne komisije BiH. Naime, izbornim zakonom je propisano da u tu komisiju se imenuje 7 članova i to predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog vijeća BiH imenuje 2 člana, predsjednik Centralne izborne komisije BiH imenuje 2 člana iz reda Centralne izborne komisije, a administrativna komisija Parlamentarne skupštine BiH, koja je, podsjećamo, formirana tek prošle sedmice, imenuje 3 člana. Problem u CIK-u primijetila je i Kancelarija za reviziju institucija Bosne i Hercegovine, koja je uočila da je jedan od članova CIK-a stekao uslove za penzionisanje. Okružno javno tužilaštvo Banja Luka zatražilo je mjeru jednomjesečnog pritvora za načelnika klinike za anesteziju i intenzivno liječenje UKC-a Republike Srpske Darka Golića, osumnjičenog za krivično djelo obljuba nad nemoćnom osobom. Doktor Golić, poznati regionalni anesteziolog, suočava se sa teškim optužbama da je napastvovao pacijenta koji je 50 dana bio u komi. Na saslušanju pred tužiocem Golić se branio čutanjem u znak protesta. Krivičnim zakonikom za djelo obljuba nad nemoćnom osobom predviđena je kazna od 2 do 10 godina zatvora. U nastavku pogledajte ostale aktualnosti iz Bosne i Hercegovine. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Fahrudin Radončić suspendovao je svoje 2 pomoćnika protiv kojih su na sudu Bosne i Hercegovine potvrđene optužnice. Radi se o Radinku Staniću, pomoćniku ministra u sektoru za pravne, kadrovske, opće i financijsko-materijalne poslove, protiv kojeg se vodi postupak za ratne zločine počinjene na području Vlasenice. Suspendiran je i Samir Agić, pomoćnik ministra u sektoru za zaštitu i spašavanje, kojim je potvrđena optužnica za zloupotrebu položaja. Transparency International u Bosni i Hercegovini pozvao je vijeće ministara da odbije prijedlog ministra sigurnosti Fahrudina Radončića o imenovanju Darka Čuluma na mjesto direktora Državne agencije za istragu i zaštitu. Transparency podsjeća da je Darko Čulum bio na čelu policije Republike Srpske u periodu kada je ova institucija bila suočena sa ozbiljnim optužbama za kršenje osnovnih ljudskih prava i sloboda. Protiv Čuluma se vodi postupak pred Okružnim sudom u Banja Luci. Radnici Zenica Transa nastavljaju blokadu autobuske stanice Zenica. 18 radnika i dalje štrajkuje glađu u holu te stanice, koji su počeli u nedjelju 19. januara. Nakon presude Općinskog suda Zenica da je štrajk nezakoniti, naložena deblokada stanice u roku od 15 dana i sindikata firme najavili su žalbu na presudu Kantonalnom sudu Zenica. Porodice žrtava genocida iz udruženja Majke Srebrenica su Evropskom sudu za ljudska prava u Strasburu podnijele tužbu protiv holandske države. Udruženje Majke Srebrenice, koje predstavlja više od 6.000 rođaka tih žrtava, pokrenulo je 2007. godine taj slučaj pred najvišim holandskim sudovima, postigavši samo djelomični uspjeh. Vrhovni sud Holandije je 2019. presudio da je holandska država imala samo vrlo ograničenu odgovornost za genocid.
Edin Zejčirović iz Rahića otet je, mučen, a zatim ubijen polovinom novembra prošle godine kod Brčkog. Tijelo je pronađeno nekoliko dana kasnije u rijeci Savi. Za ovo ubijstvo uhapšene su 4 osobe i to Suvad Đedović, Suan Halilović, Nihat Hukić i Samid Šabanović. Dok traje istraga, porodica ubijenog potpisuje peticiju i traži uvođenje doživotne kazne zatvora u krivični zakon Bosne i Hercegovine. Kažu, zbog ovakvih slučajeva, zakon je neophodan. Edin Zejčirović ubijen je na svirep način, mučen je i zlostavljan prije ubijstva. Porodica je prijavila nestanak mladića 17. novembra, a potraga je trajala 19 dana, kada su uhapšena trojica, a nakon toga i četvrti osumnjičeni. Njima je prvobitno bio produžen pritvor na mjesec dana, posle je evo, i na, još dva mjeseca, istraga još traje. I evo, imam uvjeravanja od tužiteljstva da će se istraga najvjerojatnije završiti do tamo možda polovinu marta mjeseca, kako sam ja obaviješten, i da bi možda i posle toga krenulo i suđenje. Tužilaštvo i porodica imaju dokaz, snimak ubijstva koji su snimili osumnjičeni, na kojem se jasno čuju i vide ubice. Zbog izrazito mučnih scena ubijstva i mučenja, porodica traži izmjenu krivičnog zakona Bosne i Hercegovine i uvođenje doživotne kazne zatvora. Već 20 dana traje prikupljanje potpisa građana iz cijele Bosne i Hercegovine. Mi u našem zakonodavstvu nemamo tog doživotnog zatvora, ali za ovakve slučaje bi trebalo slično nešto kao Tijanin zakon u Srbiji, znači za te otmice, silovanja, ubijstva, mučenja i to, znači da bi se takvi slučajevi trebali osuđivati na maksimalne te godine zatvora, doživotne u stvari zatvora. Peticija traži doživotni zatvor ubicama Edina Zejčirovića i svim ubicama, ako i ikad više bude, a nikom se ne desilo. Ne može nas niko zaštititi osim ako mi sami sebe nećemo. Mi smo, budemo tu na minusu, izađemo svi, moja ekipa, mi da se ne borimo ne bi ni danas bili tu, ni svaki dan. Znači mi idemo do kraja. Pravnik, bivši tužilac i sudija Vehid Šehić smatra peticiju dobrim inputom procesa izmjena krivičnog zakona Bosne i Hercegovine. Dodaje da je u Bosni i Hercegovini bilo nekoliko slučajeva ubistava i organizovanog kriminala koji bi u zemljama gdje postoji doživotna kazna zatvora bili upravo tako i presuđeni. Ja apsolutno podržavam. I to će podržati mnogi građani ove države, jer smo svjedoci da se svašta dešavalo ovdje. A onda nije ona opšta prevencija, pa i specijalna prevencija dala nekog učinka. Kaznu doživotnog zatvora u regiji jedino ima Sjeverna Makedonija. U Evropi kaznena politika je potpuno drugačija. Od svih zemalja jedino Portugal, Island i Norveška nemaju kaznu doživotnog zatvora. Bjelorusija je pak jedina evropska zemlja koja sprovodi smrtnu kaznu. U nastavku pogledajte vijesti iz regije. Na marginama Svjetskog ekonomskog foruma u Davosu pred početak panela Diplomatski dijalog na temu Zapadnog Balkana susreli su se hrvatski premijer Andrej Plenković i srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić. Vučić je na društvenim mrežama objavio da su razgovori o srpsko-hrvatskim odnosima bili otvoreni i prijatni. Povodom potpisivanja pisma o namjerama o obnovi aviolinije Beograd-Priština oglasio se američki predsjednik Donald Trump. Prvi put u posljednjih 25 godina bit će uspostavljeni direktni letovi između Srbije i Kosova, napisao je Trump, ocijenivši ovaj korak još jednom pobjedom. Inače, pismo je potpisano jučer u Berlinu sa aviokompanijom Lufthansa uz meditaciju Amerikanaca. Lider pokreta Samoopredjeljenje Albin Kurti predložen je za mandatara nove kosovske vlade. Faksimil dokumenta o mandataru objavila je prištinska televizija Klan Kosova. Samoopredjeljenje je prijedlog za mandatara dostavilo predsjedniku Hašimu Tačiju, koji je više puta pozivao Kurtija da ga informiše da li da ga predloži za mandatara ili da odustane od te funkcije. Ipak, Samoopredjeljenje prema rezultatima posljednjih izbora nema većinu da bi samostalno formiralo vladu. Još nema informacija da su u pregovorima sa Demokratskim savezom Kosova dogovorili koaliciju.
U Američkom senatu u toku je prvo ročište na suđenju u vezi sa opozivom američkog predsjednika Donalda Trumpa. Trump je ranije opozvan u zastupničkom domu koji kontroliraju demokrate, ali se očekuje da će u senatu, gdje većinu imaju republikanci, biti oslobođen. Dvije tačke optužnice protiv američkog predsjednika tiču se zaustavljanja vojne pomoći Ukrajini, dok Kijev ne pokrene istragu o Trumpovim političkim rivalima te ometanja istrage Kongresa. Inače, historijsko suđenje Trumpu počelo je žestokom raspravom u Senatu. Demokrate su optužile vođu senatske većine Mitcha McConnella da je podržavao zataškavanje svojim predloženim pravilima za cijeli postupak. Dok Senat raspravlja o njegovom opozivu, Donald Trump je u švicarskom Davosu gdje se održava Svjetski ekonomski forum. Fokus prvog dana bio je na klimatskim promjenama. Na suprotstavljenim stranama dijaloga našli su se upravo američki predsjednik i mlada aktivistica Greta Thunberg. Greta je pozvala svjetske lidere da počnu slušati mlade jer je sve manje vremena za rješavanje problema globalnog zagrijavanja. Klima i okruženje su trenutno vruća tema i to ponajviše zahvaljujući naporima mladih ljudi. Ali kada stvari pogledate iz drugog ugla, gotovo ništa nije urađeno jer nisu smanjene globalne emisije CO2. O klimi je govorio američki predsjednik Donald Trump. Trump je rekao da Sjedinjene Države imaju najčišću vodu i zrak i da ne treba slušati crna predviđanja. Sada nije vrijeme za pesimizam, vrijeme je za optimizam. Strah i sumnje nisu dobar misaoni proces. Oko 3000 učesnika iz više od 120 zemalja svijeta će na forumu koji se održava do petka razgovarati o drugim temama poput usporenog globalnog ekonomskog rasta, trgovinske i ratova te sukoba na Bliskom istoku. Planirana su i dva panela o našoj regiji. A početak ekonomskog foruma u Davosu obilježile su velike mjere sigurnosti i protesti aktivista. Demonstranti su ukazali na problem klimatskih promjena te poručili kako su zato odgovorne globalne kompanije članice foruma. Tvrde da one rade protiv stvaranja boljeg svijeta. Demonstriramo protiv svjetskog ekonomskog foruma, tog nedemokratskog sastanka elite u kojem moćnice ekonomskog i političkog svijeta zajedno razgovaraju o upravljanju svijetom. Želimo demokratsku ekonomiju u kojoj svako može naći svoje mjesto, a ne samo vlasnici velikih preduzeća. Prošle godine sam bio ovdje, došao sam staviti taj plakat prije nego što je Greta došla. Jednostavno sam ga ponovo vratio. Radim to za mlade, djeca, istraživač ledenjaka i klime i vidim da je apsolutno nužno odmah intervenisati, da nije dovoljno obući se u zeleno, samo razgovarati, već da sada moramo stvarno djelovati. Rusija je dobila novu vladu. Kao što je poznato, premijer je Mihajl Mišustin. Svoje pozicije zadržali su Sergej Lavrov i Sergej Šojgu kao ministri vanjskih poslova, odnosno odbrane. U novom kabinetu ruske vlade ima ljudi koji nikada ranije nisu obavljali funkcije saveznih ministara i potpredsjednika vlade, ali svaki od njih ima veliko iskustvo. Imenovanje nove vlade Rusije, podsjetimo, dolazi nakon što je vlada Dmitrija Medvedeva 15. januara podnijela ostavku zbog godišnjeg obraćanja ruskog predsjednika Vladimira Putina parlamentu kada je najavio niz budućih izmjena ustava. Slijede i ostale aktuelnosti svijeta. Prvi slučaj kineskog koronavirusa potvrđen je u Sjedinjenim Američkim Državama. Kineske vlasti pokušavaju obuzdati širenje novog virusa, od kojeg je umrlo najmanje 4 osobe, a oboljelo više od 300 nakon što je potvrđeno da se infekcija može širiti sa čovjeka na čovjeka. Uprava grada Wuhana, u kojem je koronavirus otkriven, iz opreza je otkazala predstavu lunarne nove godine, na kojoj se očekivalo više stotina hiljada ljudi. Svjetska zdravstvena organizacija je za sutra najavila hitni sastanak povodom izbijanja koronavirusa. Najmanje 11 osoba poginulo je u požaru u zgradi u kojoj su bili smješteni sezonski radnici u regionu Tomsk na zapadu Sibira, saopćile su ruske vlasti. Drvena zgrada od oko 200 metara kvadratnih potpuno je uništena u požaru. Bivši šef Interpola Meng Hongwei osuđen je na 13,5 godina zatvora zbog korupcije. Meng je kažnjen novčanom kaznom od oko 290.000 dolara. Njegov slučaj je izašao na vidjelo u novembru 2018. godine, kada je Interpol objavio da je Meng nestao za vrijeme putovanja u Kini. Peking je kasnije potvrdio da je zatvoren pod sumnjom za primanje mita. Njegova supruga i dvoje djece dobili su politički azil u Francuskoj.
U nastavku slijedi aktuelnosti sa društvenih mreža. Među našim jučerašnjim pričama izdvojila se ona o nestalim bebama iz Bosne i Hercegovine. Ovo je i ranije bila jedna od naših priča, a pokrenula je i formiranje udruženja koje će okupiti sve koji smatraju da njihovo dijete nije umrlo nego ukradeno. Ujedno je ova priča izabrana na našem Instagram profilu za najbolju jučerašnju priču. Jedna od današnjih tema bila je sportska. Otišli smo južnije, do Međugorja, gdje se nekoliko BH fudbalskih premijer ligaša priprema za proljetni dio sezone. Željezničari Velež odigrali su pripremnu utakmicu. Sportske fanove pitali smo šta očekuju od njihovog favorita u nastavku sezone. Očekivanja su većinom bila optimistična. Tako su navijači sarajevskih premijer ligaša pisali da očekuju sami vrh, odnosno titulu. Na titulu ciljaju i navijači povratnika u premijer ligu, Borca iz Banja Luke. Jedan od fanova Tuzlanske Slobode očekuje stabilniju polusezonu za njegov tim, odnosno opstanak u društvu najboljih. Kada spomenete Twitter, prva asocijacija vam je vjerovatno američki predsjednik Donald Trump. Jedna od njegovih novijih tweetova tiče se našeg regiona, odnosno Srbije i Kosova. Napisao je na Twitteru da će po prvi put u generaciji biti uspostavljeni direktni letovi između Srbije i Kosova. Još jedna pobjeda, zahvaljujući ambasadoru Nacionalnog vijeća sigurnosti Robertu O'Brienu i ambasadoru Richardu Grenellu, glasi Trumpov tweet. Mlada klimatska aktivistkinja Greta Thunberg ove sedmice prisustvuje Svjetskom ekonomskom forumu u Davosu. Danas je održala i dva govora. O svom aktivizmu je rekla da nije postignuto puno jer su globalne emisije stakleničkih plinova još uvijek u porastu. Svoje prisustvo forumu u Davosu jutros je najavila i na svom Twitter nalogu. A slika koja je zapalila društvene mreže ovih dana stiže iz same kreme Hollywooda. Jennifer Aniston i Brad Pitt konačno su se javno sreli i to na ceremoniji dodjele godišnjih Screen Actors Guild nagrada održanih u nedjelju u Los Angelesu. Nakon što je Jennifer Aniston osvojila nagradu, Brad Pitt joj je čestitao, nakon čega je nastala fotografija koja je u centru pažnje na društvenim mrežama. Brad Pitt je čvrsto uzeo za ruku, a Jennifer je okrenula glavu. Mnogi ovo interpretiraju kao ponovno buđenje emocija između nekadašnjih partnera. Premijer Liga Bosne i Hercegovine u fudbalu nastavlja se krajem februara. Naši premijer ligaši počeli su pripreme, a veliki broj njih boravi u Hercegovini. Međugorje je redovna baza većine BH premijer ligaša u okviru zimskih priprema. Osim Međugorja, naši klubovi rado borave i u Ljubuškom. Jasno je da naša zemlja ima perspektivu da klubovi u njoj obavljaju pripreme, a u ovo doba godine Hercegovina je možda i najidealnija, jer ima uslove koji su približni onim koje će timovi imati na proljeće kada se nastavi liga. Ono što mi nudimo za sportski turizam, dakle to su nogometni tereni, zatim dvorane, fitnessi, dakle sve ono što jednom uspješnom sportašu treba za pripreme. Ove godine, dakle uz doradu terena, dorađujemo i hotel, renovacijom hotela, znači na taj način stvarno želimo dati najbolje od sebe kako bi oni bili zadovoljni, kako bi nam što duže ostajali. Nakon prve faze priprema, članovi elitnog ranga BH fudbala rado biraju odlazak u Tursku. Sarajevski željezničar se 18 godina prvo priprema u Međugorju, a potom ide u Tursku. Kako nam kaže Almir Memić, pomoćni trener Plavih sa Grbavice, snaga protivnika u Antaliji je jedan od glavnih razloga odlaska u Tursku. Osjećamo se kod domaći ovdje i svaka prilika i u tog prvenstva koristimo da što prije dođemo ovdje. Fali nam možda još jedan teren dobar i bolja možda pasična trava, tako da svi timovi mogu ovdje bar tri kluba u isto vrijeme da borave u Međugorju. Prema svemu viđenom u Hercegovini, jasno je da bi se uskoro moglo desiti da ovaj dio naše zemlje klubovima ponudi sve potrebno da ne napuštaju Bosnu i Hercegovinu u toku priprema, jer sve je veći broj klubova i van Bosne i Hercegovine koji rado dolaze u Hercegovinu. Tako da umjesto što naši klubovi gostuju, mogu biti dobri domaćini onima iz komšiluka, bar za početak. Ostale sportske novosti gledajte u nastavku. Dnevnik je završen. Laku noć.